Proslava Dana grada Novog Sada obeležava se na nekoliko najznačajnijih lokacija i u institucijama po kojima je Novi Sad inače nadaleko poznat. Prvi gosti, gradonačelnici prijateljskih i pobratimskih gradova, posjetili su jutros Maticu Srpsku. Svečana akademija povodom 1. februara Dana grada Novog Sada održat će se večeras u 19 sati na sceni Jovan Đorđević Srpskog narodnog pozorišta. Tom prilikom biće uručena februarska nagrada ovogodišnjem dobitniku, novinaru RTV-a Bori Otiću. Proslava Dana grada počeće u 17.30 zvaničnim prijemom u gradskoj kući kada će delegacije gradova pobratima u svečanoj sali primiti gradonačelnik Igor Pavličić. 1. februar kao Dan grada Novog Sada ustanovljen je u znak sećanja na 1. februar 1748. kada je Novi Sad stekao status slobodnog kraljevskog grada u Habsburškoj monarhiji. U Novom Sadu i Zrenjaninu jutros je uhapšeno 15 osoba, među kojima i 5 saobraćenih policajaca zbog ložiranja saobraćenih nesreća. Jedan od uhapšenih policajaca, Darko Polovina, pripadnik je Novosadskog odreda žandarmerije, dok su ostali uhapšeni uglavnom iz Zrenjanina, saopšteno iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Ova kriminalna grupa je od 2009. do 2011. lažirala saobraćajne nesreće, a funkcionisali su tako što su saobraćajni policajci izlazili na lica mesta gde su pravili zapisnik sa fingirane nezgode, za što su dobijali oko 1000 evra. Hleb u Novom Sadu poskupeo za 30%, vekna hleba u pojedinačnim pekarama sada staje i 60 dinara, a u prodavnicama će cene biti nešto niže. Osim hleba poskupile su i peciva, tako da obične kifle sada staju 30 dinara. Proizvođači hleba tvrde da je poskupljenje bilo neminovno jer su osim brašna povećane cene struje i goriva. Novosadski vatrogasci izveli su jutros praktičnu vežbu simuliranja požara u glavnoj zgradi Naftne industrije Srbije na Bulevaru Oslobođenja. U vežbi učestvovalo 19 pripadnika Novosadske vatrogasne brigade koji su sa 6 vozila došli na mesto simuliranog požara koji je izbio u bioskopskoj sali zgrade Naftagasa. U ovoj akciji korišćena je i Bronto Skylift dizalica kojom su spašavani zaposleni koji su prema planu vežbe ostali zarobljeni na krovu zgrade. Nevladina organizacija i inicijativa Snaga pacijentima organizuje 6 seminara širom Srbije. U Novom Sadu biće održan 10. septembra u hotelu Park. Seminari su osmišljeni kako bi sva udruženja pacijenata i zainteresovani za promociju njihovih prava prošli obuku i time podstakli pozitivne promjene u društvu. Ideja organizatora je da eminentni predavači nauče učesnike na koji način mogu raditi na razvijanju udruženja pacijenata i unapređenja svog položaja u zdravstvenom sistemu Srbije. Od sinoć su u Novom Sadu teniserke reprezentacije Kanade i Srbije, koje će u subotu i nedelju odigrati Fed Cup susret. Obe selekcije danas su u velikoj dvorani Spensa održali prvi trening. Naš selektor Dejan Vraneš u sastav državnog tima pozvao je Bojanu Jovanovski, Anu Jovanović, Aleksandru Krunić i Tamaru Čurović. Do početka susreta obe reprezentacije će svakog dana trenirati po 5 sati. Žreb je u petak u Skupštini grada Novog Sada, u subotu se igraju 2 singla, u nedelju 2 singla i dubl. Prema nekim informacijama još postoji šansa da se u Novom Sadu pojavi i Jelena Janković i zaigra u ovom susretu. U 6. kolu Waterpolo Evrolige Vojvodina će sutra u Novom Sadu ugostiti ekipu Budve. Ovo je odlučujući duel oba tima jer će se pobednik plasirati u četvrtfinale, dok će poraženi sastav završiti nastup u najkvalitetnijem evropskom takmičenju. Utakmica se igra od 18 sati na bazenu Spensa, a ulaz je slobodan. Do kraja dana veoma hladno i maglovito vreme, temperatura do -5 stepeni.